Cijenjeni gledatelji, dobro vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. Vlada distrikta Brčko održala je danas 13. i 14. izvanrednu sjednicu. Vlada distrikta Brčko danas je okončala 13. i 14. vanrednu sjednicu na kojoj se izjašnjavala o pristiglim amandmanima Komisije za budžet i amandmanima poslanika Adnana Drapića i poslaničkog kluba SDP-a. U opticaju je negdje oko 1600 amandmana koji su upućeni prema Skupštini distrikta Brčko. Ja sam potpisao danas zahtjev predsjedniku Skupštine za sazivanje vanredne sjednice Skupštine sa dvije tačke dnevnog reda. To je usvajanje budžeta Brčko distrikta za 2017. godinu sa amandmanima i usvajanje zakona o izvršenju budžeta Brčko distrikta za 2017. godinu po hitnom postupku. Dakle, sjednica Skupštine bi trebalo da bude u utorak s početkom u 10 sati. Naravno, ne možemo očekivati da ćemo tokom tog jednodnevnog zasjedanja okončati proces usvajanja budžeta, ali sam siguran da bi do kraja te naredne nedelje svakako trebali da dobijemo budžet. Ja bih još rekao i konačno da dobijemo budžet za 2017. godinu. Vlada distrikta Brčko danas je odbila amandmane kluba poslanika SDP-a i poslanika Adnana Drapića iz razloga što je većina tih amandmana sadržana u amandmanima Komisije za budžet i amandmanima Vlade Brčko distrikta koji su usvojeni. Izvjesno da će zakon o budžetu promijeniti u smislu da odluka o primjenu financiranja ne može trajati duže od 31. marta fiskalne godine za koje se usvaja. Međutim, evo, kad već govorite o tome, mi smo priveli ovaj budžet kraju, ali Direkcija za financije je daleko odmakla u pripremi budžeta za iduću godinu. I vezano za odluku, dakle, da se vrati na staro, da ta odluka prijema financijera ne može trajati dalje od 31.3. tjera i Direkciju i Vladu da do 1.12. kako je statut rekao, imamo, mislim da ćemo uspjeti, do 1.12. taj nacrt budžeta, direkcija će puti ka vladi, vlada razmatrati, proslijediti u skupštinsku proceduru, kao što je zakonom određeno. To bi. U Brčkom je jučer prezentiran projekt o izgradnji međunarodnog aerodroma. Ovaj teritorij predstavlja, ako uzmete taj zapadni Balkan, vidite nekako srce tega Balkana gdje mora se taj promet raširiti na sve strane. Vjerujte, u jednom kraćem vremenu, to mislim na par godina, mora čak preuzeti velik posla i Beogradu i Sarajevu i mnogim drugim aerodroma koji su bliže. Kao što sam prije rekao, digitalizacija svijeta je prouzrokovala, kako da rečem, ne, da je treba što brže dostaviti neki materijal, neki repromaterijal, ali pa informaciju na određeni kraj. I danas, recimo, iako je najveći transport po rijekama, po morima, željeznice i ceste, znači, ali treba brzina, to će se raditi sa aerodromima. Recimo, uzmemo Njemačku. Njemačka je zadnje dvije godine 19 svojih aerodroma koji su bili neke prirode sportsko biznismeni, ne, pretvorila u putničke kargo, zaradi tega baš to je potrebno da se što prije industrija oskrbljuje sa repromaterijalima. Tako će se događati i sa Brčkim. A istočasno, istovremeno će aerodrom i logistička zona privući mnoge druge investitore koji bi željeli tu proizvoditi, prerađivati, dorađivati i to slati na trg. Mi smo predvidjeli sa ovim što smo sve izračunali da je oko 400 miliona eura. To smo već rekli, toliko bi koštalo sve. Od tega računajte da je 300 miliona u materijalima, objektima i infrastrukturi ostalo u Brčku. Znači, ostalo su pa storitve, kako velite vi, storitvene, one, rad koji radimo. Brčko distriktu su zanimljive sve poslovne ideje koje će, dakle, na neki način pospješiti život na području naše lokalne zajednice. I danas smo imali prezentaciju projektne ideje aerodroma na području distrikta Brčko. Cijenim da je treba uzeti sa velikom ozbiljnošću i ukoliko dođe do realizacije istih, bit će od velike koristi i za našu zajednicu, a vjerujem i za ukupan region. Ne mislim da će biti nekih političkih, dakle, opstrukcija u samome distriktu, posebno ako imamo u vidu činjenicu da distrikt ne ulaže niti jednu marku, a može mnogo zaraditi. Apsolutno, distrikt neće uložiti ništa, a može, dakle, dobiti investiciju vrijednu u startu od 400 miliona eura, što bi
vjerovatno bila od jedna od značajnijih investicija u Bosni i Hercegovini u zadnjih 10 godina. Dakle, to je neizmjerno vrijedna sa financijskog aspekta investicija, a s druge strane, dakle, u godinama koje dolaze i decenijama koje dolaze može proizvesti toliku korist za ovaj region i ovaj prostor i na neki način i sam imidž ili ime distrikta još više otvoriti prema mnogim destinacijama u svijetu, tako da evo, cijenim da s naše strane ćemo učiniti sve što je neophodno da dođe do realizacije ovog projekta, a na, dakle, konzorciju iz Slovenije da nađu kvalitetnog investitora. Danas su počele 7. sportske igre mladih na stadionu malih sportova Blatuša. Pa evo, Brčko je jedan od 30 gradova u Bosni i Hercegovini gdje se održavaju ove sportske igre mladih. Negdje oko 1000 učesnika, dvije starosne, da tako kažem, dobi. Mislim da je ovo zaista jedan dobar događaj na kome se promoviše ne samo sportski duh, nego prije svega i druženje među najmlađim Brčacima. Pobjednici ovoga takmičenja idu u Sarajevo, a oni koji tamo pokažu dobre sportske rezultate će putovati i za Split na druženje i takmičenje sa svojim vršnjacima iz regiona. I mislim da je to dobra poruka. Naravno, ja sam i kao gradonačelnik srećan kad dođem i vidim ovu ovdje mladost i smatram da svi mi koji obavljamo javne funkcije treba da posjećujemo i ovakve događaje, ako ništa da se inspirišemo i vidimo šta je to cilj i šta je to razlog vršenja naših javnih funkcija, a to je da ovoj djeci učinimo njihovo djetinjstvo što srećnijim i naravno otvorimo perspektivu za kasni rad i život u distriktu Brčko. U 7. po redu BH Telekom sportske igre mladih ove godine u preko 30 gradova Bosne i Hercegovine, samim tim i u Brčko distriktu. Djeca se takmiče u dvije starosne kategorije, 2002. godište i mlađi, 2006. godište i mlađi. Svjedoci smo evo ovdje na stadionu malih sportova Blatuša da se djeca takmiče u disciplini između dvije vatre, preko 800 dječaka i djevojčica iz osnovnih škola širom Brčkog distrikta. Pored ovoga, takmičenja se odvijaju u dvorani ekonomske škole, u sali druge osnovne škole, mali fudbal, rukomet, košarka. I svi pobjednici u svim disciplinama ostvaruju pravo nastupa na finalnom takmičenju u Sarajevu, odakle stiču pravo učešća na međunarodnim danima sportskih igara mladih u Splitu. Također koristim priliku da se zahvalim gradonačelniku Brčkog distrikta kao i vladi Brčkog distrikta, posebno odjeljenju za privredni razvoj, sport i kulturu, odjeljenju za obrazovanje, javno zdravstveno i ustanovi Brčkog distrikta, kroz čije pomoć realizacija sportskih igara mladih zaista ne bi bila moguća i siguran sam da ćemo u narednom periodu nastaviti u tom pravcu uz pomoć vlade Brčkog distrikta da djeci sa prostora Brčkog distrikta pružimo priliku da učestvuju u najvećoj sportskoj manifestaciji ne samo u Bosni i Hercegovini nego u bivšoj Jugoslaviji i da uz sportske igre mladih imaju fair i korektno djetinjstvo. Humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač slavi 5. rođendan. Pomozimo zajedno osobama na liječenju u Zagrebu. Nazovi 1700 i doniraj 2 konvertibilne marke. Pratili ste još jedne vijesti Posavske televizije. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz naš program.